U nastavku našeg druženja u Tuzli danas predstavljamo vama mladu BH naučnicu i njen izuzetni uspjeh. Naime, riječ je o profesorici Ameliji Jusić, vanrednoj profesorici Odsjeka za biologiju Prirodno-matematičkog fakulteta Univerziteta u Tuzli, a ona je nedavno nagrađena prestižnom stipendijom Marie Curie za 2019. godinu. Dobar dan, dobrodošli i prije svega čestitke na ovom izuzetnom uspjehu. Dobar dan, hvala vama na pozivu i lijep pozdrav gledateljima i slušateljima RTV 7. Evo dakle, gotovo 10.000 ljudi u prošloj godini apliciralo je za ovu stipendiju. Vi ste između ostalih jedina, čini se za sada, u Bosni i Hercegovini koja je dobila ovu stipendiju. Među 2.500 ljudi koji su prošle godine imali tu priliku. Šta će to značiti? Šta će to značiti za vas? I evo, impresije su još uvijek, kao što mi malo čas rekao ste, nisu slegle. Da, ja još uvijek sređujem utiske. Zaista velika je čast i odgovornost ponijeti ovako jednu prestižnu stipendiju. Da, prošle godine apliciralo je 9.875 kandidata iz različitih dijelova svijeta i takmičili smo se u konkurenciji sa kolegama sa Cambridgea, Oxforda. I evo, projekat koji smo mi predložili u suradnji sa Institutom u Luksemburgu za zdravlje osvojio je zaista gotovo 100%-ni broj bodova i evo danas smo u fazi potpisivanja ugovora sa Evropskom komisijom. Što se tiče značaja ovog samog projekta, prije svega u protekle 24 godine kako postoji Marie Curie program, nagrađeno je 98.000 naučnika iz različitih dijelova svijeta. Neki od njih su nagrađeni Nobelovom nagradom za različita područja. I evo, svake godine sve veći i veći broj kandidata koji apliciraju za ovu stipendiju. Također, ova stipendija imaće ne samo utjecaj na moju, da kažemo, profesionalnu karijeru, isto tako imaće tekako veliki utjecaj na Univerzitet u Tuzli, na Prirodno-matematički fakultet. Za neke naše buduće saradnje, ja se iskreno nadam da će se one sada intenzivirati ne samo sa Luksemburgom, nego i sa partnerskim institucijama koje učestvuju u ovom projektu. Da, stipendija zapravo znači da na dvije godine odlazite da, u Luksemburg. Da, projekat traje ukupno 24 mjeseca, 22 mjeseca ja ću provesti u Luksemburgu, jedan mjesec u Francuskoj i po 15 dana u Danskoj i u Njemačkoj. Jedna od tema je hipertenzija, odnosno prevencija iste. Jeste. Zapravo ovdje se radi o bazičnim istraživanjima uzroka hipertenzije. Cilj ovog projekta je identifikacija biomarkera, RNA biomarkera i njihova funkcionalna povezanost sa hipertenzijom, obzirom da je bosansko-hercegovačka populacija itekako hipertenzična. I ja sam s tom idejom otišla u Luksemburgu prošle godine. U januaru mjesecu sam također bila nagrađena jednom malom stipendijom od Cardio RNA Cost akcije. I tako je priča i krenula da apliciramo za Marie Curie i evo nas među dobitnicima te stipendije. Da, evo, s kim ćete to raditi? Imaćete zapravo priliku raditi sa vrhunskim svjetskim stručnjacima. Da, mentor u ovom projektu jeste dr. Ivan Deva, koji je šef odjela, odnosno ove kardiovaskularne istraživačke grupe na Institutu za zdravlje u Luksemburgu. Također u ovu priču su uključena i tri moja mentora, tako da kažem, iz tri partner institucije. To su Christoph Mack iz Univerzitetskog kliničkog centra u Würzburgu u Njemačkoj, Louis Torp Dalgard iz Danske i Alain Lachampagne sa Univerziteta u Montpellieru. I evo, kakav je osjećaj sada kada znate da za nekoliko mjeseci odlazite? Kakva su vaša očekivanja? Doza straha vjerujem da postoji, odnosno možemo li reći pozitivne treme? Ja iskreno nisam imala vremena ni da se radujem, obzirom da sam već prošle sedmice bila prisutna na jednoj konferenciji koju organizuje Cardio RNA Cost akcija u Maastrichtu u Holandiji. Tako da smo na toj konferenciji bio i moj mentor iz Luksemburga gdje smo dogovarali, odnosno pripremali dokumentaciju koja je neophodna za potpisivanje ugovora s Evropskom komisijom. Što se tiče očekivanja, ovo će zaista imati najveći utjecaj na moju karijeru iz tog razloga što imaću priliku da sarađujem sa vrhunskim stručnjacima. Isto tako imaću priliku da publiciram svoje istraživanja u zaista vrhunskim časopisima. Evo, kako je naša saradnja počela od prošle godine, od januara mjeseca, mi smo već publicirali dva rada u zaista
mi to kažemo žurnalima A listi. Također, evo, dobili smo još ovu Marie Curie stipendiju, pored toga STSM stipendiju i trenutno radimo na jednom poglavlju knjige koje je isto tako vezano za RNA biomarkere u kardiovaskularnim bolestima. Kako je zapravo došlo do saradnje između vas, odnosno vašeg fakulteta i univerziteta u Luksemburgu? Kako je sve dovelo do toga da se uopšte prijavite za ovu stipendiju? Ta saradnja je počela na prijedlog dekana Prirodno-matematičkog fakulteta profesora doktora Vedada Pašića da se ja uključim u KOST akcije. Ja u tom periodu nisam zaista imala mnogo vremena zbog mojih privatnih obaveza da se intenzivnije bavim i naučno-istraživačkim radom i od tog momenta kad sam ja aplicirala za kardio-RNA KOST akciju, ja sam vrlo intenzivno počela prisustovati sastancima te kardio-RNA KOST akcije, koja između ostalog nudi i, ja to tako volim reći, neka male grantove za kratkoročne naučno-istraživačke misije. Jedna od njih je bila u Luksemburgu, gdje je host institucija upravo bio Luksemburg Institute of Health. Ja sam došla s tom idejom da radimo hipertenziju. Njima se to dopalo iz tog razloga što su do sada oni radili na identifikaciji biomarkera za infarkt miokarda. Obzirom da je hipertenzija u korijenu većine kardiovaskularnih bolesti, ideja je bila da prvo krenemo od uzroka. Kako možemo raditi na prevenciji kardiovaskularnih bolesti, identifikacijom nekih novih biomarkera koji evo do sada nisu istraživani u hipertenziji. Po mom povratku u Tuzlu, ja sam dobila poziv da apliciram za Marie Curie od strane doktora Ivan Deva i uz konsultacije također sa dekanom koji mi je dao podršku, krenuli smo ovu priču. Proces pisanja ovog projekta je trajao negdje oko 3 mjeseca, vrlo zahtjevno za pripremiti, za napisati i mi smo na početku malo lutali šta, kako, iz tog razloga što smo htjeli kao partner instituciju da uključimo Univerzitet u Tuzli. Međutim, prema pravilima Marie Curie programa ja mogu samo tražiti host instituciju van granica Bosne i Hercegovine, ali isto tako i partner institucije, jer Marie Curie stipendija podrazumijeva i trening istraživača u različitim oblastima van granica zemlje iz koje dolazi. Da, evo, dotaknimo se malo sada tih mogućnosti za bavljenje naučno-istraživačkim radom. U Bosni i Hercegovini često čujemo pritužbe, žalbe, ali evo, kada pogledamo malo izvan granica naše zemlje, postoje oni koji su voljni finansirati to. Evo, kakva su vaša iskustva? Koliko su ljudi, mladi prije svega naučnici ovdje zainteresovani da se bave naučno-istraživačkim radom? Ja ću krenuti od primjera prije svega Prirodno-matematičkog fakulteta. Mi zaista imamo jednu dobru kadrovsku bazu mladih ljudi koji su spremni da se uhvate, da kažemo, u koštac sa novim izazovima. Međutim, u našoj zemlji minimalna su ulaganja u istraživanje, u nauku, tako da su to zaista neke mrvice sa kojima mi pokušavamo da napravimo nešto. Međutim, jedan od problema jeste i neinformiranost kako mladih istraživača, tako i naših studenata o mogućnostima koje nam nudi Evropska unija kao, da kažemo, partnerska zemlja, odnosno zemlja koja teži ka članstvu Evropskoj uniji. Zaista postoje različiti fondovi gdje mogu aplicirati i mladi istraživači i naši studenti i maksimalno to iskoristiti. Međutim, to zahtjeva jedan veliki angažman, lični angažman prije svega, velika odricanja, jer to podrazumijeva i odlazak minimalno na godinu dana iz Bosne i Hercegovine. Evo, vi odlazite na 2, to ne znači da će vaša porodica biti bez vas. Zapravo odlazite porodično, je li da, tako? Da, odlazimo porodično. Prednost i značaj Marie Curie programa jeste i što podržava, da kažemo, da kompletna porodica ima benefit od čitave te stipendije. Evo, moja djeca će imati priliku za jedno internacionalno obrazovanje i njima se isto tako otvaraju mnoge mogućnosti da se dalje usavršavaju i da krenu, evo, možda nekim naučnim putevima. Da, kod njih pretpostavljam trema ne postoji.
Ne, oni se više raduju nego ja. Ali to ne sumnja. Oni se više raduju tome nego ja. I te prvi put kad smo pročitali rezultate, pročitali smo i nas troje skupa, to je bilo ovako jedan povratak s posla i škole kad sam ja dobila tu informaciju, jer zvanično su rezultati trebali izaći 11. februara, rezultati su oglašeni 4. februara. Ja sam sasvim slučajno na Facebook grupi čiji sam član, tu su sve kandidati koji su aplicirali za Marie Curie, napravili smo neku grupu tako da smo dijelili naše iskustva i vezano za aplikaciju i dijelili jedni drugima savjete. I onda su počeli da stižu čestitke. Jeste, i tako su prvi koji su dobili tu informaciju da su nagrađeni stipendijom i objavili te rezultate, ja sam čekala 11. drugi. Međutim, kad sam vidjela da su počeli već objavljivati rezultate, bukvalno to je bilo, u autu smo pratili, otvorili tamo portal na moj profil na portalu Evropske komisije i ja sam onako više u nevjerici čitala rezultate, naročito kad sam vidjela koje smo mi rezultate ostvarili. Znala sam da imamo dobar projekat i zaista smo puno truda uložili i vremena pripremajući taj projekat, ali evo maksimalnim gotovo ocjenama smo gotovo maksimalnim ocjenama su ocjene sva tri dijela projekta, jer se projekat sastoji iz tri dijela. Jedan se odnosi na excellence, drugi je na implementaciju i treći je na impact, odnosno na utjecaj ne samo na mene, na istraživača, nego na širu društvenu zajednicu, na institucije koje su involvirane itd. I onoga trenutka kad ste vidjeli svoje ime i da ste to vi, jeste li tada vi vozili? Ja sam dobila evaluation report od Evropske komisije. Projekat ocjenjuju tri evaluatora. Dva su iz oblasti, jedan nije iz oblasti, tako da meni ono što me posebno učinilo sretnom da su svi bili jedinstveni u toj zajedničkoj ocjeni. Ja nisam se radovala, iskreno da kažem, ja sam onako s oprezom da li je to to. Da, da li se da nisu sada pogriješili. I onda sam poslala svom mentoru rezultate da kažem, evo, dobili smo rezultate, ja mislim, rekao, da smo prošli, tako sam sa oprezom i saopštila tu vijest i rekla sam da pripreme crveni tepih u Luksemburgu, Marie Curie stipendista dolazi. I zaista vrlo brzo smo tako iskomunicirali te rezultate i onda je to krenulo. Uglavnom, već smo sutradan dobili poziv za potpisivanje ugovora. Zaista ta administrativna procedura je vrlo kompleksna i složena. Onda je Luxembourg Institute of Health već mi dodijelio projekt menadžera koji će do kraja potpisivanja ugovora biti odgovoran za nas i koji će koordinirati to potpisivanje ugovora. Tako da je to zaista jedna, da kažemo, vrlo organizovana procedura i idemo korak po korak je rešavati. Da. Evo, pred vama je ogroman posao. Ja vam želim od svojeg srca izuzetan uspjeh i isticanje novih iskustava kako vama, tako i vašoj porodici. Hvala vam što ste bili gošće to gledanost. Hvala vama. Ja bih još samo htjela iskoristiti priliku da se zahvalim osoblju Plave poliklinike u Tuzli na čelu sa doktorom Ahmedom Hujdurovićem, koji je volonterski pristao da prikupi uzorke krvi pacijenata i kontrola koji će biti korišteni u ovom projektu i koji ja planiram da nosim u Luksemburg na dalje analize. Također želim se zahvaliti i dekanu Prirodno-matematičkog fakulteta na podršci koju mi je pružio prilikom aplikacije za Marie Curie. I naravno, možda ću malo zvučati onako oskarovski, emotivno. Želim se zahvaliti prije svega mojoj porodici, mojim roditeljima koji u tišini su mi onako vjetar u leđa sve ove godine, mom mlađem bratu koji je više puta stariji brat u ovoj priči i naravno mojoj djeci koja su evo u zadnjih nekoliko mjeseci zajedno sudjelovali u ovom pisanju ovog projekta i prijavi, koji su na neki način inspiracije i motivacije da se ide ovim putevima. Hvala vam još. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledaoci i slušaoci, bila je ovo Amela Jusić, vanredni profesor Odsjeka za biologiju Prirodno-matematičkog fakulteta Univerziteta u Tuzli. Hvala i vama za pažnju. Budite i dalje uz naš program.